Poštovani gledalci, vi pratite Dnevnik za četvrtak 6. avgust, a ovo su najvažniji naslovi za danas. Iz poljoprivredne stručne službe Bačka Topola podsjećaju ratare na mogućnost besplatnog uzorkovanja zemljišta. Udruženje vinogradara, voćara i povrtara Kadarka iz Bajše vinare je okupilo minule subote na 19. skupu. Program pod nazivom Mankalomanija za decu i odrasle biće održan u subotu u Bačkotopolskom muzeju u saradnji sa Muzejom afričke umetnosti. U Šapcu je 3. avgusta uspješno završen 46. šabački plivački maraton. U Srbiji će narednih 7 dana biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Poljoprivredne stručne službe Bačka Topola podsjećaju ratare na mogućnost besplatnog uzorkovanja zemljišta. Direktor te službe, Radomir Šuša, kaže da troškove analize zemljišta pokriva lokalna samouprava, a podaci koji se u službi dobijaju poslužit će ratarima za racionalnu primjenu đubriva i omogućiti uštedu pri ulaganju u novu proizvodnju. Nakon žetve strnih useva, parcele su sada slobodne za uzimanje uzoraka i ovu mogućnost trebalo bi iskoristiti. Detaljnije informacije mogu se dobiti u Poljoprivrednoj stručnoj službi Bačke Topole u glavnoj ulici broj 103 ili putem telefona 714-121. Upravni odbor Fonda za razvoj poljoprivrede i preduzetništva opštine Bačka Topola raspisao je javni poziv za stimulaciju protivgradne zaštite kako bi se postigla efikasnija zaštita ratarskih useva, voćnjaka i vinograda na teritoriji opštine Bačka Topola, a kroz stimulaciju za rad strelaca. Podržat će se rad izvršioca, odnosno strelaca, na protivgradnim stanicama i lansirnim rampama za delovanje na gradonosne oblake u ovoj godini. Finansijska sredstva su obezbeđena iz budžeta opštine za ovu godinu u iznosu od 800.000 dinara, a dobitnici konkursa imaju pravo na korišćenje bespovratnih sredstava za stimulaciju u iznosu od 24.000. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica sa prebivalištem na teritoriji opštine Bačka Topola koji imaju ugovor o saradnji sa Radarskim centrom u Bajši, odnosno sektorom za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije. Konkurs je otvoren do 19. avgusta. Udruženje vinogradara, voćara i povrtara Kadarka iz Bajše vinare je okupilo minule subote na 19. po redu skupu. Uz druženje i degustaciju vinogradari su izneli i svoje očekivanja od ove proizvodne godine. Vinogradari i vinari iz cele Vojvodine i susedne Mađarske okupili su se i ove godine na susretu koji je Kadarka 1. avgusta u Bajši organizovala 14. put. Manir dobrih domaćina izgradio je poverenje među vinarima koji ova okupljanja koriste za druženje, ali i sticanje novih saznanja i razmenu iskustava. Promocija vinogradarstva i proizvodnje vina pozitivan odjek u Bajši ima i među mladima, čime ova delatnost dobija nove dimenzije, kaže veliki majstor vinskog viteškog reda Sveti Dimitrije u Bajši Milisa Viljanac i napominje da se istovremeno na ovaj način u proizvodnju vraćaju i nekada gajene sorte. Vinogradarstvo u Bajši dobija novi podsticaj, novi zamah. Dugo godina je bila stagnacija, čak su i uništene ogromne površine vinograda, ali razlika je u odnosu na nekada što je bilo premnogo vinograda, ali sitne parcele. Sada što je ohrabrujuće, mladi ljudi dižu nove parcele koje su uglavnom oko ili preko hektara veličine. Još je toga malo, ali tendencija je daljeg porasta. Sorte koje sada dominiraju u Bajši u novim vinogradima je prvenstveno Riesling italijanski. Druga sorta koju još nije dovoljno zastupljena, koju bi ja rado preporučio mladim vinogradarima ako sade, je Frankovka. Ko ima nešto Frankovke, uspe da je sačuva, izuzetno kvalitetno vino daje, zahvalna je, visoke prinose, otporna na izmrzavanje, tako da
ko sadi, ja bi mu najradije to preporučio. Prošlu godinu mnogi bi vinari rado zaboravili zbog bolesti i loših proizvodnih rezultata. Ova je, kaže Viljanac, drugačija, ali se neke posljedice prošlogodišnjih problema očituju i sada. Ova godina je upravo suprotna prošle godini, izuzetno povoljno za vinograd. Mi nemamo jednog liska od bolesti. Kod nekog broja proizvođača se javilo nešto, ali to je zanemarujuće na grozdovima, ali kod većine nikakvih problema nema. Ima drugih problema, a to su problemi od prošle godine, da lastari nisu uzreli i došlo je do masovnog izmrzavanja ili ozebline. Znači oni su proletos ili nisu krenuli ili su krenuli, nemaju dovoljne energije i pojavilo se žutilo. Evo sada kada treba maksimalno da grozdove šalje hranljive materije, lika oko lastara je ozebla, izmrzla na čokotu i ne može da ih snabdeva i sad nam se počinje pojavljivati, još uvijek ne u velikom procentu, ali nastavit će se u avgustu, da sa jednog dana na drugi čokoti su kao sa vrelom vodom, da su poliveni, spareni i suše se. Ti čokoti su u stanju da se obnove za 2-3 godine, ali će se to kod njih ponavljati stalno, posljedice ostaju i najbolje takve čokote što pre zameniti. Dobrom raspoloženju uz kvalitetna vina domaćina i gostiju doprinelo je i takmičenje u kuvanju. Prvo mesto ove godine pripalo je Udruženju vinogradara i voćara Riesling Stara Moravica, drugo je ponela ekipa vinskog reda Sveti Đorđe iz Feketića, a treće plasirana je ove godine bila ekipa Udruženja ljubitelja vina Sveti Martin iz Mužlje. Na javnoj raspravi nalazi se predlog nacionalne strategije za stvaranje podsticajnog okruženja za razvoj civilnog društva u Srbiji za period od 2015. do 2019. godine. U našoj zemlji postoji više od 25.700 udruženja i organizacija civilnog društva i više od 12.000 organizacija iz oblasti sporta. U ovaj broj uračunate su i fondacije, zadužbine i sindikate, a broj lica okupljenih u njima meri se hiljadama. Nacionalna strategija treba da obezbedi održivo finansiranje organizacija civilnog društva i razvoj filantropije, odnosno da obezbedi ulaganje organizacije civilnog društva na osnovu povećanja poreskih olakšica za ulagače. Predstavnici Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom pozvali su sve zainteresovane građane i organizacije da sugestije i predloge o izgledu nacionalne strategije dostave najkasnije do 14. avgusta i najavili su da će se već početkom jeseni strategija naći pred poslanicima Skupštine Srbije. Udruženje obolelih od multiple skleroze Mala Bačka iz Bačke Topole 14. avgusta obeležit će Dan tolerancije. Predsjednik udruženja Paul Nješe najavljuje da će skupu koji se organizuje na obali Bačko-Topolskog jezera prisustovati udruženje obolelih od multiple skleroze iz cijele Vojvodine, Srbije i Republike Hrvatske, kao i gosti iz udruženja koje okupljaju decu sa smetnjama u razvoju i udruženje paraplegičara. Ova manifestacija je tradicionalna akcija Male Bačke, donosi i sportske i rekreativne sadržaje, kao i izložbe i radionice, a počeće u 11 časova. Program pod nazivom Mankalomanija za decu i odrasle biće održan u subotu u Bačko-Topolskom muzeju u saradnji sa Muzejom afričke umetnosti. Reč je o dijelu programa trećeg Orig Open Festa, a Bačka Topola će ujedno biti 10. grad u kome Muzej afričke umetnosti predstavlja ovaj program. Reč je o nesvakidašnjoj društvenoj misaonoj igri sa logičko-matematičkom kombinatorikom koja se u različitim varijantama igre u Africi, Aziji, Južnoj i Severnoj Americi. Arheološka istraživanja su potvrdila da se mankala igrala još u doba neolita i stoga se ova igra smatra jednom od najstarijih društvenih igara na svetu. Kustosi Muzeja afričke umetnosti u subotu će od 14 do 17 sati pokazati najpre deci, a potom i odraslima kako se igra mankala, nakon čega će se učesnici i sami u njoj oprobati. Jedno od očuvanijih prirodnih staništa, okolina Bačko-Topolske akumulacije, učesnicima Eko Kampa bila je i ove godine istraživački izazov. Uz herpetologe, nove uspehe zabeležili su i arahnolozi. Više od 30 mladih iz gotovo svih vojvođanskih gradova učestvovalo je od 25. jula do 1. avgusta u radu Eko Kampa, čiji su šatori bili postavljeni na prostoru Kiš Lajoša kod Bačko-Topolske akumulacije.
Organizovani rad u kampu podrazumevao je obilazak terena, edukaciju, predavanja i verovatno najprimamljiviji deo rada, mogućnost da se u ovom okruženju otkrije i nešto novo. Uspelo je to ovoga puta i stručnjacima za paukove, potvrđuje Natalija Pece-Vukajlović, koja podsjeća i na ciljeve rada u ekokampu, a i na poruke koju mladi ekolozi imaju i upućuju svima iz svog okruženja. Svaki put sa velikim entuzijazmom i iščekivanjima idemo na teren, jer uvek možemo naći neke nove stvari, interesantne stvari. Ni ova godina nije bila izuzetak. Nije, da, upravo smo sad na kraju sumirali rezultate i zaključili da smo našli tri takve vrste koje još nisu publikovane kao vrste koje postoje u Srbiji, i tokom terena smo primetili to da ima još takvih vrsta, i nažalost kraj je kampa, ali nastavit ćemo da idemo na terene i da obilazimo i da pratimo, da bismo mogli da opišemo sve vrste ili bar većinu koje ovde postoje. Pauka se svi nekako plašimo, imamo li razloga za to? Pa nemamo, zato što oni pauci koji žive sa nama, koji su sinantropi, tako se zovu, oni su zaista bezazleni što se tiče ljudi, čak više i korisni, pošto ubijaju štetne insekte, jedino estetski nisu baš poželjni zbog pletenja mreža, a ovi ostali pauci koji su na polju, u baštama ili znači bilo gde u prirodi, oni su zaista bezazleni. Jedina vrsta je Kirakantium, ovde postoji u okolini, ne voli blizinu ljudi, on gradi svoje gnezdo u cvetove slične šargarepi, tako da nije poželjno da diramo ta gnezda, ali pošto zaista ne voli blizinu ljudi, zato ga i ne možemo naći često, on je jedini malo opasniji, čiji ujed boli. Koliko generalno mi kao Bačkotopolčani čuvamo naše okruženje? To je teško reći. Sve i svašta se dešava. Mislim da pred nama stoji dosta puno godina, da ne samo u mladima, znači oni su na prvom mestu kao ciljna grupa koju trebamo malo osvestiti, ali tu su i odrasli i stariji koji također bi trebalo mnogo više da obrate pažnju na svoju okolinu koju će ostaviti svom potomstvu. A detalje o ovogodišnjem radu ekologa u Bačkoj Topoli donosimo u današnjem izdanju emisije Leto 2015. Tradicionalni prateći sadržaj sajma Expo 2015 Bačka Topola i ove godine biće takmičenje za individualne proizvođače rakija. Prijave učesnika očekuju se do 9. septembra u Kancelariji turističke organizacije opštine u glavnoj broj 12 u Bačkoj Topoli. Uz uzorak rakije u količini od pola litre treba naznačiti i ime učesnika. Prijave se mogu obaviti radnim danima od 8 do 14 časova. Rezultati će biti objavljeni 13. septembra na velikoj pozornici sajma. Detaljnije informacije o ovoj akciji mogu se dobiti na telefon 711 020. Akcija dobrovoljnog davanja krvi danas je održana u Pačiru. Ekipa subotičke transfuziologije krv je prikupljala od 26 davalaca. Bilo ih je prijavljeno 33 i nema novo evidentiranih. Prikupljeno je ukupno 13 litara i 260 ml krvi. Naredne akcije najavljene su za sutra. Ekipa će najprije boraviti u Bajiši od 8 do 9.30 u zgradi mesne zajednice, a potom i u Gunarošu od 10 do 12 časova, gde se davaoci očekuju u seoskom domu. Iz javnog preduzeća Komgrad apeluju na građane koji su dobili opomenu o zaduženju i obaveštenje o mogućnosti reprograma duga da se jave tom preduzeću i iskoriste mogućnost izmirenja duga na rate. U protivnom, kako ističu, sledi utuženje i naplata putem izvršitelja, što na postojeće donosi i značajne dodatne troškove angažovanja izvršitelja. Prelazimo i na sportska dešavanja. Prva topolska teniska liga otvorena je 3. avgusta na terenima u Gradskom parku. Domaćini teniskog kluba Bačka Topola pozivaju ljubitelje belog sporta da naredna dva meseca svojim prisustvom i navijanjem u popodnevnim satima podrže učesnike prve teniske lige u našem gradu.
A u Šapcu je 3. avgusta uspešno završen 46. Šabački plivački maraton. Ove godine se na šabačkoj stazi pojavilo 17 takmičara iz 9 zemalja, a među njima i troje takmičara iz Srbije koji su posebno nagrađeni novčanim nagradama. U istoriju ovog takmičenja upisana je Jelena Jačanski kao prva takmičarka iz Srbije koja je osvojila apsolutno prvo mesto u kategoriji žena. Tamaš Farkaš je osvojio 4. a Bence Balzan 7. mesto. I na kraju dnevnika da vidimo kako nas vreme očekuje. Prema najavi prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, sutra nas očekuje toplo vreme uz lokalni razvoj oblačnosti i moguća je pojava pljuskova i grmljavine. Maksimalna dnevna temperatura iznosiće oko 35 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na sve osetljive osobe, naročito na asmatičare i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje, poremećaja sna i nervoze. Zbog termičkih uslova koji su u domenu ekstremno toplo, savjetuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, kao i smanjenje fizičkih aktivnosti. Vi ste pratili dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.co.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.